Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 19. maj 2021. godine. Ambasadori zemalja Evropske unije podržali su jutros preporuku Evropske komisije da se ublaže kriterijumi za ulazak građana iz trećih zemalja koji su primili obe doze vakcine, kao i da se proširi lista zemalja sa povoljnom epidemiološkom situacijom koja omogućava ukidanje restrikcija na ulazak u Evropsku uniju. U Briselu napominju da će se trenutna lista od samo 7 zemalja kojima je odobren ulazak u EU uskoro znatno proširiti i da bi na njoj trebalo da se nađe i Srbija na osnovu napretka u vakcinaciji. Na raspolaganju su vakcine AstraZeneca, Pfizer i Sinopharm, dok se uskoro očekuju i doze ruske Sputnik V vakcine, namenjene revakcinaciji sugrađana ističu u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Svi oni koji žele da se vakcinišu na punktu na pazovačkim bazenima i dalje moraju biti prijavljeni putem portala e-uprave, a poziv za vakcinaciju mogu očekivati u roku od nedelju dana. Slede vesti sa političke scene. U okviru zvanične posete Češkoj, predsjednik Srbije se danas sastao sa premijerom Andrejom Babišem, a ispred rezidencije zamka vlade Češke svečano ga je dočekala garda. Sa premijerom Češke Andrejom Babišem imao sam dobre razgovore, rekao je predsjednik Vučić. Imali smo dobre razgovore. Razgovarali smo sa predstavnicima više čeških kompanija i biznismena i verujem da ćemo napraviti još bolje rezultate, rekao je Vučić novinarima u Pragu. Predsjednik koji boravi u dvodnevnoj poseti Češkoj izjavio je za tamošnji Radio Plus da bi Srbija volela da postane članica Evropske unije, ali da, iako ispuni sve potrebne uslove, Unija je nikada neće prihvatiti kao punu članicu. On je izjavio da je još mnogo toga, treba da se uradi, da se poboljša vladavina prava, ali da je pitanje Kosova veliki problem. Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović uručila je danas ugovore predsjednicima, odnosno gradonačelnicima 21 opštine i grada za projekte unapređenja energetske efikasnosti u objektima od javnog značaja. Ukupna vrednost ove investicije je 510 miliona dinara, od čega je iz budžetskog fonda obezbeđeno 290 miliona dinara i 220 miliona obezbedile su same lokalne samouprave. Mihajlović je naglasila da je energetska efikasnost jedan od naših nacionalnih prioriteta i da je ona za vladu Srbije jednako važna kao što je recimo izgradnja hidroelektrane ili solarne elektrane. Nacionalna služba za zapošljavanje pozvala je sve zainteresovane kandidate koji traže posao da učestvuju na virtualnom sajmu zapošljavanja u četvrtak 20. maja. Sajam zapošljavanja će se održati od 10 do 16 časova. Sajam se organizuje uz podršku globalnog programa Migracije i razvoj koji u Srbiji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Na sajmu će učestvovati 70 kompanija koje nude 2800 slobodnih radnih mesta širom Srbije. Projektom 500 zadruga u 500 sela država već nekoliko godina pomaže osnivanje i rad tog oblika udruživanja poljoprivrednika. Zadruge su veoma aktivne, što zbog sezonskih radova, a s druge strane pokušavaju da dođu do novih sredstava, od kojih je i ovaj aktuelan, raspisan od Ministarstva za brigu o selu, a namenjen ekonomskom razvoju i tehničko-tehnološkom opremanju zadruga. Konkurs je veoma atraktivan jer su u pitanju bespovratna sredstva i to 15 miliona dinara za takozvane stare zadruge i 7,5 miliona za nove, one koje su osnovane od 2017. godine do danas, rekla je sekretarka Zadružnog saveza Vojvodine Jelena Nestorov-Bizonj. Konkurs je otvoren do 24. maja. Ciklus besplatnih pozorišnih predstava u Staropazovačkoj opštini nastavlja se sutra predstavom Lažime u Novoj Pazovi. Pozorišni komad Lažime inspirisan je crnohumornim poetsko-proznim zapisima o ljudskoj svakodnevici. Glavne uloge tumače Aleksandar Dunić i Sandra Bugarski. U kulturnom centru predstavu možete pogledati od 20 časova, a ulaz je slobodan. Iz Centra za kulturu Stara Pazova, koji je organizator i ovog kulturnog događaja, podsećaju
na poštovanje epidemioloških mera. U četvrtak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 11, a najviša od 12 do 17 stepeni. Toliko u vestima za ovaj 19. majski dan 2021. godine. Hvala na pažnji.